Avantura počinje na sajmu turizma. 45. Međunarodni sajam turizma pod sloganom Avantura počinje ovde. Na Beogradskom sajmu će od 22. do 25. februara 2024. godine u halama 1, 1A i 4 biti održana najznačajnija turistička manifestacija celog regiona, jugoistočne Evrope i drugih delova sveta. Turizam ima značajan uticaj na ekonomiju i spada u snažne pokretače privrednog rasta i razvoja i doprinoseći ukupnom prosperitetu zemlje. Beogradski sajam turizma kao najposećeniji sajam turizma regiona i šire, kroz veliki broj poslovnih gostiju u B2B aktivnosti, čini značajno tržište od nekoliko desetina miliona potencijalnih turista. Zemlja partner sajma turizma 2024. je Republika Grčka, a ova saradnja doprineće daljem unapređenju turističkog prometa između dve zemlje. U paviljonu Nacionalne turističke organizacije Grčke očekuje se jedinstvena tematska iskustva i proizvod iz Grčke, obojeni dugom istorijom i gastronomijom. Zemlja partner ovogodišnjeg sajma turizma je Grčka. Naravno, ne treba mnogo govoriti o Grčkoj. Grčka je definitivno zemlja u kojoj najviše naših posetilaca, ljudi koji idu na odmore, idu u Grčku. Prošle godine je to bila preko milion naših sugrađana i ona se uvek na svim listama za odmor naših građana nalazi na prvom mestu. Također, ono što moram da kažem da i Crna Gora se predstavlja u maksimalnom obimu. Sve destinacije Crnogorskog primorja bit će prisutne na Beogradskom sajmu, gde ćete moći da se upoznate sa njihovim novim kapacitetima i novim mogućnostima koje nudi Crnogorsko primorje. Crna Gora je takođe na drugom mestu po posećenosti kada su u pitanju individualni odlasci, odmah posle Grčke. Naravno da ove godine se pojavljuju i naši tradicionalni partneri. Prvi put na sajmu turizma nastupaju Kambodža, Ekvador, Sveta Lucija, Libija, a zemlje koje se vraćaju i ponovo će učestvovati na sajmu turizma su Indonezija, Kuba i Sao Tome i Principe. Ove godine nove države koje se pojavljuju na Beogradskom sajmu su Ekvador, Sveta Lucija, Kambodža i to su destinacije koje su manje poznate našim sugrađanima. I siguran sam da ono što budu videli na sajmu i njihovu ponudu destinacija, da će im biti interesantno da eventualno se odluče da odu i posete tu državu. Pored toga moram da napomenem da se pojavljuju i države koje su počele da se pojavljuju od prethodne godine, to su države sa afričkog kontinenta. Ove godine nova država sa afričkog kontinenta je Libija i ono što će oni ponuditi ove godine na sajmu biće zaista fascinantno. Od kulture, gastronomije i njihovih običaja, gde će naši posetioci moći da se upoznaju sa novom Libijom i njihovim turističkim potencijalima. Srbija će svoje turističke dute predstaviti u hali 4 Beogradskog sajma kroz nastupe Turističke organizacije Srbije, Turističke organizacije Beograda, Turističke organizacije Vojvodine, kao i mnogobrojnih lokalnih i regionalnih turističkih organizacija iz svih delova Srbije. U halama 1A1 zapažen nastup imaće Garancijski fond AP Vojvodine i Pokrajinski sekretarijat za privredu i turizam. Ove godine, kao što su naši posetioci navikli, u hali 4 se nalazi domaći turističke organizacije, domaći hoteli, domaće destinacije. Naravno, jedna od najposećenijih hala Beogradskog sajma u hali 4, gde svi naši posetioci će moći da se upoznaju gde mogu da provedu odmor u našoj lepoj zemlji. Da li je to planina, da li su to banje, da li je to reka, ili jezera, celokupna ponuda će se nalaziti u hali 4 Beogradskog sajma. Naravno, nosioci izlaganja su tu tradicionalno Turistička organizacija Srbije, Turistička organizacija Vojvodine i siguran sam da sve ono što budu ponudili u hali 4, koja, ponavljam još jednom, je veoma interesantna za naše sugrađane, naročito posle epidemije korone koja se događala 2020. godine. Naši sugrađani su naučili i videli
gde može lepo da se provede godišnji odmor, a da to bude u našoj zemlji. Tradicionalno na sajmu će učestvovati najznačajnije turističke agencije, udruženje i organizacije, hoteli, turistički centri, transportne kompanije i međunarodni turoperatori. Također, ove godine će biti preko 40 turoperatera koji će davati popuste u skladu sa ponudom koju budu imali na sajmu. Ono što je sigurno, to je da popusti će se kretati od 10% do 50% i svi koji budu došli na Beogradski sajam, siguran sam da će moći sa svojim first minute ponudama da zadovolje svoje potrebe i da letuju ove godine na destinaciji koju budu izabrali. Naravno, preko 40 zemalja je prisutno na Beogradskom sajmu i siguran sam da na osnovu slogana koji ove godine koristimo, a to je avantura počinje ovde, da će sigurno i njihova avantura vezana za letnji odmor početi ovde baš na Beogradskom sajmu. Zbog ekskluzivnih sajamskih cena, ponuda sa mnoštvom pogodnosti, sajam turizma je za posjetioce već dugi niz godina omiljeni godišnji orijentir za odabir aranžmana i destinacija, kao i sagledavanje svega što turistički sektor ima da ponudi. Promocije popularnih i dostupnih aranžmana, privlačenje posjetilaca i putnika ka novim destinacijama, ali i posticanje ekonomske aktivnosti koje se odvijaju tokom sajamskih dana, reflektuju se potom na čitavu turističku godinu koja po pravilu biva obeležena aktuelnim sajmom turizma. Po sloganu poslužite se istovremeno uz sajam turizma u halama 2A i 2C odvijeće se 19. međunarodni sajam hotelsko-gostiteljske opreme Horeka oprema, koji će okupiti brojne domaće i inostrane kompanije iz najrazličitijih oblasti u vezi sa ugostiteljskim delatnostima koju svaku turističku ponudu dižu na viši nivo. Proizvodnjom, distribucijom i prodajom hotelskog i ugostiteljskog nameštaja, opremom za kuhinje, restorane i barove, kao i uslužnim delatnostima, novim trendovima poslovanja, snabdevanja i funkcionisanja ugostiteljskih objekata. Svi ovi aspekti zajedno čine ovu veliku manifestaciju na Beogradskom sajmu najvažnijim godišnjim događajem u promociji, razvoju i unapređenju turističke industrije Srbije i regiona. Zbog toga na Beogradskom sajmu i organizujemo poslednjih 3 godine B2B sastanke, odnosno poslovne sastanke, što je veoma bitno za domaći turizam. Tu dolaze veliki tur operateri iz celog sveta, i preko našeg portala i ljudi koji su zaduženi za te poslovne sastanke koji se održavaju u prva 2 dana Beogradskog sajma mogu da dogovore aranžmane i da bukiraju određene hotele, seoska domaćinstva za posetu iz inostranstva. Naravno, iz dijaspore to bi bilo poželjno da oni budu najčešći gosti, ali naravno sve veći broj gostiju koji dolazi po nekim statistikama to su Izraelci, Kinezi i Turci. Naravno, mi se trudimo da proširimo tu ponudu, domaću ponudu i siguran sam da Beogradski sajam omogućava svim turističkim organizacijama iz cele Srbije da uspostave kontakte sa svojim partnerima iz inostranstva. Radno vreme sajma turizma i sajma Horeka opreme je od četvrtka 22. februara do subote 24. februara od 10 do 19 časova i u nedelju 25. februara od 10 do 18 časova.